Juče je zvanično završen prijem takmičara u karantin pred početak nove ere reality formata Elita 7, a mnogi učesnici su već se smestili u svoje apartmane. Međutim, jedan od potencijalnih takmičara se ipak nije pojavio u karantinu, a potom se oglasio na Instagramu i objavio da je došlo do promjena. U pitanju je Mića Jovanović, koji je za sebe istakao da je poznati showman, te da su mu uzori mnogi poznati pevači i pevačice. Ceo život se trudi da postane poznat i taman kada mu se prilika ukazala, Mići je 5 minuta slave izmaklo iz ruke. On se oglasio na Instagram profilu te se zahvalio produkciji na poziv, ali da za sada neće ulaziti u reality. I ja se zahvaljujem poštovanoj i dragoj produkciji na pozivu. Volim vas, vi to znate. Hvala i dragim medijima, ljudima. Ne ulazim na samom početku. Za dalje ćemo vidjeti. Produkcija meša karte, ne ja, napisao Mića na Instagram.